U obrazloženju žirija, u kojem su osim Gorice Popović bili doktor književnosti Milivoje Mlađenović i dramaturg Marija Soldatović, konstatuje se da su se autori svih devet dramskih tekstova, koliko je stiglo na konkurs, držali zadatog tematskog okvira. Jednoglasno je odlučeno da se nagradi tekst Ružice Vasić, Hladnjača za sladoled, koja na uzbudljivi i potresan način daje sliku protekle dve decenije u Kragujevcu. Što se tiče dramaturgije, što se tiče kompozicije, što se tiče svih tih nekih zanatskih momenata, on je najbolje bio urađen i najlepše je prošao na konkursu. Svi smo jednoglasno glasali za njega. Nagrađena autorka rođena je u Kragujevcu u naselju Erdoglija, o kojem njeno delo i govori. Na fonu kragujevačke oktobarske tragedije i velikog školskog časa, ona gradi četiri dramske posvete u propašćenoj mladosti. To je to, kreće 93. 98. taj neki užasan period, pogotovo za naš grad. I onda ovaj period tranzicije, krenula sam da uklapam i da usklađujem sa temom Kragujevcu. Pamćenje za pamćenja, i tako sam povezala stvari. Nagrada konkursa Kragujevac u pamćenju i izvan pamćenja podrazumeva, osim novčanog iznosa, i premijerno izvođenje teksta u produkciji Knjaževsko-srpskog teatra. Već tokom decembra bit će urađena glumačka podela, krajem decembra će početi se sa probama, probe će trajati 6 nedelja i nakon toga na sretenje na dan teatra premijerno će biti izvedena Hladnjača za sladoled, i jako smo ponosni što ćemo baš sa predstavom jedne mlade Kragujevčanke moći da proslavimo našu godišnicu. Konkurs Kragujevac u pamćenju i izvan pamćenja postaće tradicionalan, kao i praizvođenje nagrađenih drama.